Poštovani predsedavajući, uvažena ministarko sa saradnicima, dame i gospodo narodni poslanici, ja ću svoju diskusiju fokusirati na dva predloga zakona o potvrđivanju sporazuma u oblasti odbrane, i to sa Kraljevinom Maroko i Saveznom Republikom Nemačkom, kojima Republika Srbija nastavlja tradiciju dobrih bilateralnih odnosa i saradnje u oblasti odbrane sa mnogim zemljama sveta, a sve u cilju jačanja bezbednosnog odbrambenog sistema naše države, ali i jačanje pozicije Srbije u savremenom sistemu kolektivne bezbednosti. Sa Kraljevinom Maroko i Saveznom Republike Nemačkom i ranije su ostvarivani pojedini vidovi vojne saradnje, kako kroz njihovo učešće u jedinicama KFOR-a u skladu sa vojno-tehničkim sporazumom iz Kumanova, tako i kroz razne vidove vojne saradnje gde je Vojska Srbije uzimala učešće, kao što su zajedničke vojne vežbe, seminari i edukacije. Usvajanjem ova dva sporazuma u oblasti odbrane bliže se definišu i uspostavljaju opšti principi i procedure za saradnju, koja je zasnovana na načelima jednakosti, reciprociteta i zajedničkih interesa u sferama odbrambene i bezbednosne politike, vojno-ekonomske saradnje, naučno-tehničke saradnje u vojnoj oblasti, vojnog obrazovanja i obuke, kao i vojne medicine. Do sada je sklopljeno oko 30 bilateralnih sporazuma u sferi odbrane, čime se značajno doprinosi jačanju odbrambenih kapaciteta naše države kroz razne vidove razmene iskustava, ekspertskih razmena, vojnih vežbi, razmene tehnologije, profesionalne edukacije i tako dalje. Ovakvi sporazumi su izuzetno značajni za Republiku Srbiju, imajući u vidu da se politika odbrane naše zemlje zasniva na vojnoj neutralnosti, ali istovremeno na saradnji sa drugim državama i međunarodnim organizacijama. Upravo ovakav uravnoteženi pristup nam pruža mogućnost za kvalitetnu vojnu tehničku saradnju sa zemljama istoka i zapada, sa Rusijom i Kinom, Sjedinjenim državama, ali i sa zemljama Evropske unije i drugim državama i regionalnim organizacijama. Saradnja u oblasti odbrane sa stranim partnerima doprinosi razvoju celokupnih bilateralnih odnosa dve zemlje, posebno uzimajući u obzir činjenicu da se kroz ovakav vid saradnje gradi odnos poverenja i boljeg razumevanja između dve zemlje. Zajedničkim aktivnostima i razmenom iskustava jačaju se kapaciteti odbrambenog sistema, tako što se novim saznanjima nadograđuje sistem odbrane na obostranu korist. Činjenice upućuju da je ovakva saradnja neophodna, obzirom da smo neretko suočeni sa velikim bezbednosnim izazovima, od prirodnih katastrofa preko migrantskih kriza do terorizma i pretnji za globalnu bezbednost, i u takvim situacijama izuzetno je važna međunarodna saradnja, ali i pomoć država sa kojima Republika Srbija ima aktivnu vojnu saradnju. Taktičke vežbe, kao jedan od direktnih i javno vidljivih instrumenata vojne saradnje, postale su sastavni deo aktivnosti pripadnika Vojske Srbije, pa smo tako poslednjih godina imali priliku da vidimo niz vežbi regionalnog formata u kojima Republika Srbija učestvuje, zatim vežbe u okviru NATO programa Partnerstva za mir, vojne vežbe sa Ruskom Federacijom, sa kojima se održavaju vojne vežbe avio i padobranskih jedinica, zatim vojne vežbe sa antiterorističkim scenarijima. Izuzetno je dinamična vojna saradnja sa susedima, članicama NATO-a, sa kojima se održavaju bilateralne vežbe. Sa Mađarskom se radilo na obuci rečne flote, sa Rumunijom su održavane vežbe dežurnih snaga za kontrolu i nadzor vazdušnog prostora, uključujući presretanja sa lovačkom avijacijom. Sa Bugarskom je održavana vežba gađanja artiljerijsko-raketnim sistemima namenjenim za protivvazdušnu odbranu. Koliko Republika Srbija daje na značaju međunarodnoj vojnoj saradnji, potvrđuje i činjenica da Vojska Srbije učestvuje u misijama pod mandatom Ujedinjenih nacija, kao i misijama Evropske unije, što posebno doprinosi unapređenju saradnje Republike Srbije u okviru zajedničke bezbednosne i odbrambene politike EU, kao važnog dela u procesu pristupanja Evropskoj uniji.
Sve ovo navodim zbog jasne potvrde, bez obzira na kritike i to sa više strana, da Republika Srbija dosledno sprovodi proklamovanu stratešku opredeljenost za vojnu neutralnost, jer duboko sam uveren da samo takva politika obezbeđuje našoj zemlji kvalitetnu i dugoročnu dobru saradnju sa svim značajnim subjektima međunarodnih odnosa. Međunarodna vojna saradnja Republike Srbije u poslednjih nekoliko godina značajno intenzivirana, čime se daje doprinos i reformi celokupnog sistema odbrane, ali i podizanju nivoa operativnih i funkcionalnih sposobnosti Vojske Srbije, što kao rezultat ima jačanje pozicije u globalnom sistemu bezbednosti, gde je Republika Srbija svakako prepoznata kao pouzdan i odgovoran partner. Republika Srbija je trajno opredeljena za mir, ali je i odgovorna država koja brine o svom državnom suverenitetu i teritorijalnom integritetu. Zbog stalnih bezbednosnih izazova, kako na regionalnom, tako i na globalnom nivou, Srbija posvećeno radi na jačanju sistema nacionalne i javne bezbednosti. U tom kontekstu posmatram i stalno unapređenje vojno-tehničke opremljenosti naše vojske, kao i unapređenju uslova života oficira i vojnika. Ova dva sporazuma u oblasti odbrane sa Kraljevinom Maroko i Saveznom Republikom Nemačkom nastavljaju dobru praksu međunarodne vojne saradnje, koju naša zemlja pažljivo i temeljno sprovodi, održavajući pre svega politiku vojne neutralnosti uz istovremenu saradnju sa svim državama sveta u cilju prevencije i prepoznavanja rizika i očuvanja globalnog mira. Poslanička grupa Socijalističke partije Srbije će u danu za glasanje podržati usvajanje kako ova dva sporazuma o kojima sam govorio, tako i sve druge predložene zakone sa ove sednice. Hvala lepo.